Mladi Pirućanac Ognjen Antić doneo nam je veliku radost prošle godine osvajanjem titule juniorskog prvaka sveta u kickboksu. Minulog vikenda ponovo je potvrdio svoju vrhunsku klasu, ovoga puta u olimpijskom boksu, osvajanjem juniorske zlatne rukavice. Na takmičenju u Banja Luci u konkurenciji najboljih mladih boksera iz 5 zemalja iz regiona, bio je najbolji među najboljima kod juniora i sasvim zasluženo mu je pripalo to laskavo priznanje. Posle uspešno odrađenih priprema sa reprezentacijom Srbije na Paliću, u Banja Luci je pružio svoj maksimum. Borio sam se do zadnjeg atoma snage, znao sam da moram, da je jako bitno takmičenje i da moram da dokažem sebe u najboljem svetu. Antić u Banja Luci do finala eliminisao predstavnike Bosne i Hercegovine i Slovenije. Najteži zadatak imao u finalu protiv još jednog predstavnika Srbije, Samardžića. On je bivši reprezentativac, jako iskusan dečko, ima kvaliteta. Ali također trener mi je rekao šta treba da radim sa njim. Poslušao sam svaki savjet i oca i trenera iz reprezentacije i došao do pobjede. Bilo je najteže, više od mene dosta, ali sam iskoristio i bukvalno negirao njegovu tu veću prednost. Ognjen Antić je prezadovoljen ostvarenim rezultatom. Zahvalan je svojim trenerima i porodici na bezgraničnoj podršci. Imam jako dobre trenere koje moram da se zahvalim, naravno. I potrudit ću se i u olimpijskom boksu da napravim najbolje rezultate. Ali mi pre svega treba da zahvalimo tvojim roditeljima, da nije njih, znam koliko su i žrtvovali i ulagali, ti im vraćaš na najbolji način, pretpostavljam da si presrećan. Pa jeste, presrećan sam, osjećam se nekako kao da sam im vratio i još treba tek da im vraćam. Oni kad je bilo najteže, bili su tu, bodrili su me i kad je bilo padova i uspona i eto sad sam, da kažem, u kickboksu napravio vrhunski rezultat, u boksu idem ka tome. Antić uskoro očekuju nove pripreme sa bokserskom reprezentacijom Srbije, pa onda u aprilu prvenstvo države, a u junu ili julu i evropsko prvenstvo. Posle toga kreće takmičarska sezona u kickboksu, gde će Ognjen Antić imati težak zadatak da odbrani svetski tron.